dan svima. Ja sam Marko Maslac, da ispravim koleginica, ali nebitno je skroz. Tema mog rada je analiza stavova i ponašanja pešaka u saobraćaju kao jedan od preduslova unapređenja nivoa bezbednosti saobraćaja u lokalnoj zajednici. Pešaci kao ranjivi učesnici saobraćaja spadaju u grupu najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju, pri čemu se ta povećana ugroženost sa jedne strane pripisuje nedostatku brzine i zaštite u odnosu na ostale učesnike u saobraćaju, a sa druge strane specifičnim karakteristikama ponašanja, imajući u vidu da nivo bezbednosti saobraćaja u lokalnoj zajednici zavisi od ponašanja svih učesnika u saobraćaju. Veoma je važno sprovoditi istraživanja stavova i ponašanja svih učesnika u saobraćaju, a prevashodno pešaka. Rad se sastoji iz pet celina. U uvodu je dat literarni pregled najznačajnijih istraživanja koje su sprovedene u svetu na ovu temu. Zatim je detaljno opisan metod istraživanja. Dati najvažniji rezultati, izvršena diskusija tih najvažnijih rezultata istraživanja koje je sprovedeno u Beogradu sa najznačajnijim istraživanjima koje su sprovedene u svetu na ovu temu, i na kraju tu su zaključna razmatranja i pravci budućih istraživanja. Prostor istraživanja, teritorija grada Beograda, a vreme istraživanja, period od 15. do 30. septembra 2013. godine. Osnovni cilj istraživanja bio je da se utvrde stavovi ponašanja pešaka u saobraćaju, kao i da se izvrši poređenje između polova, starosti, razloga pešačenja i pređenih dnevnih rastojanja. Najznačajniji rad u okviru literarnog pregleda je rad, odnosno istraživanje koje u Francuskoj sprovela gospođa Granier, a koje je korišćeno kao smernica za ovo istraživanje koje je sprovedeno kod nas. Osnovni cilj tog istraživanja je bio da se razvije pouzdan instrument kako bi se mogla proceniti rizična ponašanja pešaka u saobraćaju. U prilogu je autor sa ciljem i molbom dao upitnik od 20 pitanja, sa ciljem i molbom kako bi se on popunio i u ostalim zemljama, kako bi se rezultati mogli upoređivati. Metod prikupljanja podataka bila je anketa, odnosno upitnik, koji je popunilo 415 ispitanika. Upitnik se sastojao iz dva dela. U prvom delu su bila pitanja vezana za sociodemografsko obeležje ispitanika, dok i u drugom delu upitnika su se nalazila pitanja vezana za stavove ponašanja pešaka u saobraćaju, a pitanja su bila podeljena u pet grupa. U ovom delu upitnika korišćena je skala procene, Likertova skala od 1 do 6, pri čemu je 1 nikada, a 6 veoma često. Prikupljeni podaci analizirani su u softverskom paketu SPSS, normalnost distribucije testirane Kolmogorov Smirnov testom, i stoga je primenjen odgovarajući parametarski T-test ili odgovarajući neparametarski Kruskav-Wolisov i Pearsonov H-kvadrat test. Postavljena je nulta hipoteza koja glasi ne postoji statistički značajna razlika između grupa, i radna hipoteza postoji statistički značajna razlika između grupa. Prag statističke značajnosti postavljen je na 5%. U upitniku je sprovedena i provera validnosti rezultata, na osnovu čega je utvrđeno da su odgovori ispitanika iskreni i da postoji dobra unutrašnja pouzdanost rezultata, što je najvažnije. Pre prikazivanja najvažnijih rezultata, važno je napomenuti da su pitanja podeljena u pet grupa: prekršaj, greške, propusti, agresivna i pozitivna ponašanja. Prekršaj je definisan na osnovu relevantnog stranog istraživanja koje je korišćeno kao smernica u ovom istraživanju, kao ponašanje pešaka, namerno odstupanje, odnosno kršenje zakonskih pravila. Greška je definisana kao donošenje odluke da se pešak izloži opasnosti, ali bez nepoštovanja zakonskih pravila. Propust je definisan kao nepogodno ponašanje pešaka koje je u vezi sa nedostatkom koncentracije. Agresivna ponašanja su definisana kao konfliktna ponašanja prema ostalim učesnicima u saobraćaju, dok su pozitivna ponašanja definisana kao ponašanja koje udovoljavaju društvenim interakcijama. Kada su u pitanju agresivna ponašanja i njihovo poređenje po polu,
te testom je utvrđena statistički značajna razlika u dva od tri pitanja, a dok kada su u pitanju pozitivno ponašanje i njihovo poređenje po polu, te testom je utvrđena statistički značajna razlika u dva od četiri postavljena pitanja. Iz najvažnijih rezultata može se zaključiti da su osobe muškog pola sklonije agresivnim, a osobe ženskog pola kao pešaci sklonije pozitivnim ponašanjem. Ovakvi rezultati se poklapaju sa istraživanjem koje je sprovela gospođa Granier u Francuskoj. Kada su u pitanju prekršaj i njihovo poređenje po starosnim grupama, Kruska-Wollisov testom je utvrđena statistički značajna razlika u svim pitanjima. Najznačajnija razlika, odnosno najveća razlika, je između najmlađe i najstarije starosne grupe, a posebno se unutar prekršaja izdvajaju pitanja koja su vezana za upotrebu mobilnog telefona prilikom prelaska ulice. Naravno, najveći procenat upotrebe mobilnih telefona prilikom prelaska ulice zastupljen je kod najmlađe starosne grupe od 15 do 25 godina, a najmanji procenat je zastupljen u najstarijoj starosnoj grupi preko 56 godina. Kada su u pitanju greške i njihovo poređenje po razlogu pešačenja, te testom je utvrđena statistički značajna razlika u tri od četiri pitanja. Identični rezultati su dobijeni istraživanjem koje je sprovedeno u Francuskoj, a autor takve rezultate pravda na način da osobe koje pešače iz potreba se ne osjećaju lagodno u urbanoj sredini, fokusiraju se na cilj svog putovanja i biraju najkraći put i naravno ne upuštaju se u interakciju sa ostalim učesnicima u saobraćaju. Dok osobe koje pešače iz zadovoljstva se osjećaju lagodno u urbanoj sredini, odvajaju vreme za šetnju i lakše se upuštaju u interakciju sa ostalim učesnicima u saobraćaju. Kada su u pitanju propusti i njihovo poređenje po pređenim dnevnim rastojanjima, Kruska-Wollisov testom je utvrđena statistički značajna razlika u svim pitanjima. Interesantan, odnosno zanimljivi rezultat je da najviše propusta prave osobe koje prelaze najkraće rastojanje u toku dana, rastojanje kraće od 300 metara. Rezultati istraživanja sprovedenog u Beogradu imaju dosta sličnosti, ali i neke bitne razlike u odnosu na rezultate koje su dobijene istraživanjem u Francuskoj, odnosno u svetu. Sličnosti se odnose na gotovo sva poređenja koja su izvršena po polu, starosti, razlogu pešačenja i pređenim dnevnim rastojanjima, dok su značajne razlike prisutne u visini srednje vrednosti odgovora. Naime, ispitanici u Beogradu su imali znatno više srednje vrednosti odgovora kada su u pitanju prekršaj i agresivna ponašanja, a znatno niže srednje vrednosti odgovora kada su u pitanju pozitivna ponašanja. Iz ovoga se može zaključiti da pešaci u Beogradu imaju slabije razvijene pozitivne stavove prema ostalim učesnicima u saobraćaju i kako bi se ovo stanje popravilo, potrebno je sprovesti saobraćajno-vaspitne, represivne i regulativne mere. Iako na prvi pogled ne deluje kao najvažnija mera, ja bih posebno naglasio ove represivne mere, jer nepoštovanje saobraćajnih pravila od strane vozača i pešaka nema isti tretman. Naime, samo mali procenat pešaka je prekršajno odgovarao zbog nepoštovanja saobraćajnih pravila, odnosno propisa. Kada su u pitanju pravci budućih istraživanja, naravno, pored usavršavanja upitnika i povećanja uzorka, potrebno je sprovesti dodatna poređenja između različitih grupa pešaka, a kao poseban pravac istraživanja potrebno je sprovesti istraživanje na terenu kako bi se ti rezultati poredili sa istraživanjem koje je dobijeno upitnikom. Ovakvim pristupom dobili bismo sveobuhvatne podatke o ponašanjima pešaka u saobraćaju i njihovoj ugroženosti u saobraćaju. Hvala na pažnju.